Pa ja da krenemo u dva segmenta. Prvi segment je to što operativno nas čeka koje smo najavljivali unazad 2 godine, ali operativno nismo bili u situaciji da realizujemo zbog i nedostatka možda tehničko dokumentacije ili svih ostalih administrativnih uslova. Mi ćemo bukvalno u prvom kvartalu da raspišemo do juna meseca da instaliramo automatsku liniju za pranje i dezinfekciju donjeg stroja kamiona. To najavljamo 2 godine, znači sada je došlo na red. Mi ćemo da instaliramo novu vagu koja omogućuje drugačije upravljanje u komunalnom otpadu i predaji sekundarnih sirovina i mi ćemo da instaliramo, sad smo u završnoj fazi za pripremu tehničke dokumentacije, solarnu elektranu kapaciteta 150 kW. Znači, to je taj jedan paket koji realizujemo bukvalno našim sredstvima u prvoj polovini 2023. godine. Što se tiče značajnih projekata, tokom 2023. godine treba da započne izgradnja kompostane, znači priprema tenderske dokumentacije, javna nabavka i početak radova za izgradnju kompostane, koji nam je prioritetni projekat i normalno se priprema izgradnja druge ćelije regionalne sanitarne deponije, Pirot. Šta to znači? Mi smo pre 10 dana imali sastanak koji je organizovao ministarka zaštite životne sredine, gospođa Irena, gde su bili učesnici 6 regionalnih centara koji apliciraju za ta sredstva, malo pre što smo rekli, za nas tih 7 miliona i 700. Zvanično na sastanku je rečeno da Pirot je broj jedan koji je spreman za realizaciju tih projekata i to nas očekuje 2023. godine koje je značajno. I sledeći segment koji je značajan, mi ćemo tokom 2023. godine da pripremimo tehničku dokumentaciju i koja će biti baza da 2024. godine počnemo sa izgradnjom sistema za separaciju i odvojeno odvajanje građevinskog otpada na našoj teritoriji. Svedoci smo da imamo generisanje građevinskog otpada u značajnim količinama, taj problem je uočen i mi ćemo u narednih 2-3 godine da napravimo sistem, kompletan sistem koji upravlja građevinskim otpadom i građevinski otpad da ne bude problem, nego da bude resurs gde ide reciklaža građevinskog otpada, odvajanje i sve ostalo. Ali to molim u narednih jedno mesec, mesec i po dana kada uđemo u nekoj fazi pripreme za građevinski otpad da otvorimo i tu priču, da isto motivišemo ne samo građane, nego sve subjekte koji učestvuju u generisanju građevinskog otpada, kako i na koji način da smo tu aktivnost zamislili da sprovodimo u narednih 2-3 godine. I kada završimo te projekte, mi ćemo bukvalno od 25. i 26. imati nov revolucionarni pristup, ajde uslovno rečeno, u upravljanju celokupnim tokovima otpada na području grada Pirota, koji je u skladu sa svim evropskim direktivama koje tretiraju tu oblast. Tako da to nas očekuje 23. izuzetna godina koja zahteva mnogo angažovanje, mnogo obaveze, mnogo trud svih mojih saradnika i ja stvarno hoću svaku priliku koristiti i ovu priliku da svim njima se zahvalim što imaju strpljenje, što imaju energiju da učestvuju u realizaciji tih projekata.